Za lečenje karcinoma dojke veoma je važna radioterapija dojke. U vezi sa tim razgovaramo danas sa primjerom doktorom nauka Jasminom Mladenović, načelnikom odeljenja za radioterapiju karcinoma dojke. Dobar dan. Dobar dan. Molim vas, recite mi šta je to radioterapija dojke i kada se ona primenjuje? Radioterapija ili zračna terapija predstavlja lečenje malignih tumora ionizujućim zračenjem. Najčešće se koriste X zraci visokih energija. X zraci su isti oni zraci koji se koriste i u dijagnostici, samo se u dijagnostici koriste niže energije, odnosno manje, da kažemo, intenzitet zračenja, znači prilikom snimanja pluća ili koštanog sistema. Znači, X zrake produkuju mašine koje se zovu linearni akceleratori. Te mašine su smeštene u posebnim prostorijama na radioterapiji koji se zovu bunkeri, što ćemo kasnije videti kako izgleda. Zračenje se primenjuje tako što se ono fokusira samo na regiju koju je potrebno ozračiti, dok se okolne zdrave strukture maksimalno štite. Zračenje deluje tako što uništava maligne ćelije ili usporava njihov rast i na taj način, da kažemo, i smanjuje širenje. To je, dakle, kao i hirurgija, lokalna terapija. Cilj radioterapije može biti ili kurativni, što znači da izleči pacijenta, ili palijativni, kada se samo smanjuju tegobe i, da kažemo, poboljšava kvalitet života pacijenata. Na koji način se radioterapija primenjuje? Pa, koriste se u radioterapiji različite doze i različiti broj frakcija, odnosno seansi. Zapravo, zračenje se najčešće ne daje odjednom, nego je, da kažemo, protrahovano. To znači da praktično u većini slučajeva se sprovodi mesec do mesec i po dana. Pacijenti, znači ta ukupna doza koja se daje pacijentu za lečenje njegovog tumora je podeljena u dnevne doze i zračenje se sprovodi od ponedeljka do petka, dok je subotom i nedeljom pauza. Koje su indikacije za primjenu radioterapije? U lečenju karcinoma dojke radioterapija se primenjuje praktično u svim stadijumima bolesti. Znači, u lečenju ranog karcinoma dojke, kada je hirurgija, da kažemo, primarna terapija, radioterapija se onda sprovodi posle hirurgije i to je praktično postoperativna zračna terapija. Kod lokalno odmakle bolesti radioterapija se kombinuje i sa hirurgijom i prvenstveno sa sistemskom terapijom koja može biti hemioterapija ili hormonska terapija i tada radioterapija može biti, dakle, ako se sprovede hirurgija, može biti postoperativna, a ako se hirurgija ne sprovede posle inicijalne sistemske terapije, onda radioterapija može biti preoperativna, kada se planira hirurgija posle, ili pak radikalna ako je tumor definitivno inoperabilan i ako se hirurgija neće, znamo da neće sprovesti, jeste. I naravno u 4. stadijumu bolesti, u metastatskoj fazi, radioterapija se primenjuje u palijativne svrhe, znači da smanji tegobe pacijenata i tada se ona isprovodi, da kažemo, i sa manjom dozom i sa manjim brojem frakcija. Radioterapija ne boli, u stvari dolazi na zakazan pregled, odnosno zakazanu radioterapiju i obavlja, koliko vremenski traje jedna seansa? Jedna seansa traje par minuta. Par minuta? Jeste, znači vrlo je kratko. Radioterapija naravno ne boli, ništa se ne osjeća, znači zraci se ne vide, ne osjećaju se. Pacijentkinja, znači posle konzilijuma, kada se donese odluka za primjenu, jeste, ona dolazi kod nas u našu ambulantu, gde ima zakazan razgovor sa radijacionim onkologom i tada mi otvaramo istoriju bolesti i razgovaramo sa pacijentom, znači objasnimo mu koju će vrstu imati zračenja, koliki broj zračenja će imati, kakva je priprema za
za zračenje, znači obično se svi pacijenti upućuju na skener za planiranje zračenja, zakazuje se taj skener, objasnimo im šta će se dešavati i posle na svakom tom koraku do sprovođenja zračenja, znači pacijenti uvek dobiju objašnjenje šta se dešava, šta se radi u tom momentu sa njima. Da li može promenjena boja kože da bude nakon radioterapije? Da, može. Znači, praktično jedini neželjeni efekat radioterapije kod tumora dojke je zapravo su promene na koži. Te kožne reakcije mogu biti, uopšte reakcije na zračnu terapiju mogu biti akutne, koje se javljaju u toku same zračne terapije i najčešće se javljaju u drugoj polovini zračenja. To su dakle crvenilo kože, perutanje kože, svrab na koži, otok malo te dojke koja se zrači. I to su promene koje, da kažemo, su prolazne. Naravno, postoje i malo jače reakcije u vidu vlažne deskvamacije kože i u takvim slučajevima može da dođe i do kratke pauze u zračnom tretmanu dok se to sve ne sanira i kada pacijenti nastavljaju normalno sa zračenjem. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Molim.